Tokom praznika je bilo nešto manje, oko 300, 319, 295, ali jučerašnji podaci govore da nam situacija je nepovoljna, što znači da se održava broj kao i tokom decembra mjeseca, kada smo svakodnevno imali preko 400, čak i bilo i preko 500 pregleda. PCR testiranje juče bilo 54, antigenskih 102, razvijaju se i kliničke slike sa pneumonijama. Dakle, naši sugrađani očigledno nisu poštovali sve ove epidemiološke mere i mi apelujemo da se moraju poštovati mere, jer će nam bolnice biti prepune, COVID ambulante također sa brojem pregleda, a zdravstveni radnici su veoma iscrpljeni i oni počinju da se razboljevaju. Dakle, u Domu zdravlja imamo 20 trenutno zdravstvenih radnika koji su pozitivni, 6 lekara i 14 medicinskih sestara. To je naš apel koji svakodnevno ponavljamo, da se konačno stane sa situacijom, da se naši sugrađani odazovu na vakcinaciju koja je započeta. Naši zaposleni su 31. decembra u gerontološkom centru vakcinisali zajedno sa zaposlenima u gerontološkom centru i zaposlenima iz Zavoda za javno zdravlje 157 korisnika. Tako da će se ta vakcinacija nastaviti na zdravstvene radnike po prioritetima, a posle i na građanstvo. Pa se mi nadamo da ako budemo poštovali mere i primili vakcine, da će se situacija stabilizovati. Ali apelujemo da ovo shvatimo krajnje ozbiljno.